Želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. U svim gradovima i opštinama Republike Srpske bit će obilježen dan Republike Srpske kao i u Brčko distriktu. Odlučeno je danas na prvoj sjednici Odbora za proslavu Dana Republike Srpske. Centralni događaj povodom proslave Dana Republike Srpske i ove godine bit će svečani defile na Trgu Krajine, svečana akademija u sportskoj dvorani Borik i svečani prijem u administrativnom centru vlade Republike Srpske. Programom je predviđena dodjela odlikovanja zaslužnim institucijama i pojedincima koja će biti upriličena u kulturnom centru Banski dvor, kao i polaganje vijenaca i cvijeća na više spomenika palim borcima Vojske Republike Srpske širom Srpske. Bivši direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković te još četiri optužena za zloupotrebe pri nabavkama medicinske opreme u periodu pandemije virusa korona, čime su načinili višemilionsku štetu po budžet Srpske, negirali su krivicu u Banjalučkom okružnom sudu. Osim Zeljkovića, da nisu krivi, izjavili su i direktori firmi Prokontrol iz Banja Luke Slavko Bojić, Promeding iz Laktaša Dragan Dubravec, te vlasnik turističke agencije Travel for Fun Saša Marković. Opnužnicom je obuhvaćen i bivši direktor Banja Lučke firme Sinex Laboratorija Sani Crljić, koji je također rekao da nije kriv. Radnici rudnika i termoelektrane Gacko stupit će u štrajk u utorak 22. novembra, kada će se okupiti ispred upravne zgrade, jer u planovima poslovanja za sljedeću godinu nisu predviđena povećanja plata zaposlenih, izjavio je predsjednik sindikata Rite Gacko Željko Tepavčević. Tepavčević je rekao da nisu uspjeli da postignu dogovor sa upravom Elektroprivrede Republike Srpske o povećanju cijene rada sa 150 na 170 maraka. Iz Elektroprivrede Republike Srpske poručeno je da se cijena rada može mijenjati samo na nivou sistema. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Policijska uprava Istočno Sarajevo obilježila krsnu slavu MUP-a Republike Srpske, Svetog Arhangela Mihajla. Udruženje za zaštitu potrošača Don iz Prijedora organizovalo u Istočnom Sarajevu konferenciju o kršenju potrošačkih prava u različitim oblastima. U hotelu Termag na Jahorini održana manifestacija Dani italijanske kuhinje u BiH. Služenjem svete liturgije i lomljenjem slavskog kolača u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice u Palama, policijska uprava Istočno Sarajevo obilježila je krsnu slavu MUP-a Republike Srpske, Svetog Arhangela Mihajla. Nakon toga položeni su vijenci na centralnom spomen obilježju i održan pomen na stradalim pripadnicima MUP-a. Pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo obilježili su danas krsnu slavu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Svetog Arhangela Mihajla, a tom prilikom prisjetili su se i 136 svojih stradalih kolega u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Branimir Šehovac, načelnik policijske uprave, čestitao je slavu svim pripadnicima MUP-a i poručio da će policijski službenici nastaviti da održavaju stanje bezbjednosti u Istočnom Sarajevu na visokom nivou. Policijska uprava Istočno Sarajevo povodom slavskih svečanosti sprovela i druge neke aktivnosti, između ostalog akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Organizovali smo i dane otvorenih vrata, kao i tradicionalni turnir naših pripadnika u malom fudbalu. Tako da na ovaj način ovdje završavamo ovo obilježavanje slavije. Koristim priliku i da svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i svim građanima koji slavije slavu Svetog Arhangela Mihajla isto čestitam i poželim svima dobro zdravlje, sreću i svaki drugi uspjeh u životu. Opština Pale nastavit će da pomaže rad policijskih službenika, a nastojaće i da zajedno sa vladom Republike Srpske obezbijedi izgradnju novog objekta policijske uprave Istočno Sarajevo, rekao je načelnik ove lokalne zajednice Boško Jugović. Načelnik Jugović je uz čestitku MUP-u Srpske izrazio i uvjerenje da će pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo nastaviti sa kontinuiranim razvojem i usavršavanjem u skladu sa najvišim standardima. Nemjerljiv je doprinos Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske prije svega u stvaranju
Republike i zaista mi moramo da poštujemo to i da omogućimo da njihovi uslovi iz dana u dan se poprave i civilni sektor naravno mora isto tako da stvara uslove da je njima lakše raditi. Ono što one obavljaju izuzetno profesionalno i sigurno su raspoložive svim građanima. Evo ja ispred lokalne zajednice koristim priliku da se zahvalim na svemu što su do sada učinili, prije svega na području opštine Pale, Sarajevsko-Romanijske regije, kada je u pitanju policijska uprava Istočno Sarajevo, ali naravno Ministarstvo unutrašnjih poslova. Služenju pomena, lomljenju slavskog kolača i polaganju vijenaca na centralnom spomen obilježju na Palama prisustvovali su predstavnici grada Istočno Sarajevo i opština u sastavu grada. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske obilježit će u ponedjeljak 21. novembra krsnu slavu Sabor Svetog Arhangela Mihajla. Udruženje za zaštitu potrošača Donis Prijedora organizovalo je u Istočnom Sarajevu konferenciju na kojoj su predstavnici Ombudsmana za zaštitu potrošača, inspekcijskih organa i udruženja za zaštitu potrošača razmijenili iskustva iz različitih oblasti kršenja potrošačkih prava. Prava potrošača u Republici Srpskoj najviše krše pružaoci ekonomskih usluga, toplane, vodovodi, odvoz otpada, a kada je riječ o trgovinama, to su one koje se bave prodajom bijele tehnike te obuće, izjavila je izvršni direktor Prijedorskog udruženja za zaštitu potrošača Don Murisa Marić. Nastojimo da napravimo jedno dobro okruženje za potrošače u našoj zemlji, ali smo svjesni da još uvijek dobijamo robu onako sa, nema samo oznake za treće zemlje, ali sigurno nešto malo drugačije kvaliteta nego što je to u Evropskoj uniji. No, međutim, zakon o zaštiti potrošača kao zakon koji je evo vrhovni za nas potrošače, koji je usklađen sa direktivama Evropske unije, omogućava jednu daleko veću zaštitu nego što to potrošači znaju. Naši potrošači olako slušaju trgovce koji im kažu ako kupe neki proizvod bijele tehnike, televizor, veš mašinu ili bilo šta, imate na poleđini garancije, servisere pa ih zovite. Naš potrošač moraju znati da nijedan proizvod nisu kupili kod servisera, da je prvo obraćanje uvijek u trgovinu gdje smo kupili proizvod, da je trgovac obavezan dalje da taj proizvod odveze do servisera, pa tek onda nastupa sva ona dalja priča koja je vezana kroz druge korake kada se dolazi i do inspekcije. Prema riječima Marićeve, udruženje Don je zajedno sa ostalim udruženjima zaštite potrošača u Republici Srpskoj radilo na dokumentima koji će omogućiti tržišnim inspektorima podjednako postupanje u istim ili sličnim predmetima koji se odnose na potrošače. Evo danas je bila zaista to priča ovdje sa inspektorima da bismo došli do tih saznanja i šta je ono što je problematika koju su oni do sada imali, a i evo iskustva koja mi prenosimo, jer ipak smo mi neko koje se od 2008. bavio ovom problematikom, jako dugo smo na ovoj sceni zaštite potrošača i mnogo je primjera za ovih proteklih, evo već preko 10 godina, koje omogućavaju daleko bolju i veću zaštitu potrošačima nego što to ponekad ljudi misle da imaju ta prava. Imaju, trebaju da se obrate nekom u udruženje, da se obrate vama u medije, vi ćete doći do nas, ali u svakom slučaju samo da ta svijest bude na puno višem nivou, da zaista smo zaštićeni što se tiče ovog našeg zakona. Marićeva je naglasila da je udruženje Don za 10 mjeseci zaprimilo više od 1900 predmeta, što je pokazatelj koliko iz godine u godinu raste broj prigovora potrošača. Govoreći o zakonu o zaštiti potrošača, Marićeva je navela da je ovo zakonsko rješenje u Republici Srpskoj na snazi od 2012. godine, te dodala da je jedan dio prigovora potrošača rješava 10 udruženja, koliko ih je u Srpskoj, ali i da dobar dio njih završavaju pred inspekcijskim organima. U hotelu Termag na Jahorini održana je manifestacija Dani italijanske kuhinje u BiH, koju organizuje ambasada Italije u BiH u saradnji sa Savezom kuvara italijanske regije Pulja. Kuvari iz italijanske regije Pulja danas su na Jahorinu donijeli sve ono što oslikava tu mediteransku regiju i pripremili puljski ručak u okviru manifestacije Dani italijanske kuhinje u BiH. Ambasador Italije u BiH Marko Di Ruca istakao je da se današnji događaj odvija u okviru sedmice italijanske kuhinje u BiH, te naglasio da mu je to jedan od najdražih događaja koji ambasada organizuje u toku godine. Prošle godine smo u sedmici italijanske kuhinje kao partner imali regiju Trento. Ove godine kao partner imamo regiju sa juga Italije, regiju Pulja, koja njihovi kuhari nam zaista donose ne samo
kuhinju, nego i mirise i okus i sve ono što ta naša mediteranska regija posjeduje. S nama je tim kuhara iz Pulje na čelu sa predsjednikom njihovog udruženja i oni će nam pripremiti zaista delicije koje su tradicionalne za taj dio Italije. Diruca je napomenuo da kuhinja za Italijane ne predstavlja samo pripremu dobrog obroka, već da je to za njih kultura, umjetnost, tradicija, spajanje i sve ono što dobro može da se dogodi među ljudima. Fatemi ricordare una cosa importante. Sedmica italijanske kuhinje koja se održava u cijelom svijetu. Ove godine ima neki nosi moto, dakle druželjubivost, održivost i inovacija. Znači zaista sa vrlo kvalitetnim sastojcima pravimo vrlo kvalitetne obroke, vrlo ukusne i to sve u skladu sa prirodom bez stvaranja nekakvih viškova, ne bacamo ništa, znači to je jako bitno reći i smatramo da se može dakle napraviti koristeći kvalitetne sastojke i kuhajući na ovaj način obroci koji će biti na neki način melem ne samo za tijelo nego i za dušu. Marketing menadžer hotela Termag na Jahorini Nemanja Vučetić izrazio je zadovoljstvo što ih je ambasada Italije u BiH prepoznala kao odlične partnere za predstavljanje italijanske kuhinje, budući da je današnji ručak spreman u njihovom restoranu Koliba. Želim da izrazim zadovoljstvo hotela Termag, ali i svih hotelijera na Jahorni kao i Jahorni kao destinacije, što je ambasada Italije prepoznala baš nas kao odlične partnere da bi predstavila italijansku kuhinju publici u Bosni i Hercegovini. Svima je vrlo dobro poznato da je italijanska kuhinja jedna od najcenjenijih kuhinja širom svijeta, tako da je zadovoljstvo tim veće i priznanje, ali i obaveza hotelu Termag, restoranu Koliba da nastavi da pruža onaj kvalitet usluge koje je tu uspjela da radi i ovim godinama unazad. Još jedan put zahvaljamo se ambasadi Italije koja je odabrala upravo nas kao partnera na Jahorni kako bi predstavila danas specijalitete iz regije Pulja. Naše osoblje, dakle šef naše kuhinje zajedno sa kuvarima iz regije Pulja pripremili su jedan interesantan veoma ručak, tako da ćemo sigurno danas svi da uživamo kako ambasador Italije, tako i ostale zvanice koje su odazvane. Današnjem ručku u hotelu Termag prisustvovao i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara BiH Staša Košarac. Manifestaciju Sedmica italijanske kuhinje u BiH organizuje ambasada Italije u BiH u saradnji sa Savezom kuvara regije Pulja. U Narodnoj biblioteci Sokolac sinoć je promovisana mala zbirka velikih promisli autora Milivoja Jankovića koja sadrži 18.000 rečenica i zapisanih misli svrstanih u 650 pojmova na 620 stranica, prikupljanih 30 godina. Janković je istakao da je na ideju da prikuplja i zapisuje došao u ratnim danima kada je zapisao prvu svoju priču Putešestvije jedne pljoske. Pored izreka drevnih mudraca, izreka mislilaca savremenog doba, filozofskih isječaka iz pojedinih narodnih epskih pjesama, autor kaže da su se u knjizi našli njegovi aforizmi objavljeni u više novina. Direktor Matične biblioteke Istočno Sarajevo Nataša Kulašinac izrazila je zadovoljstvo što je ova ustanova omogućila Jankoviću pravo izdavaštva i što su na poleđeni knjige Zastava i grb Republike Srpske odraz patriotizma, ljubavi i poštovanja prema otočbini koju autor nosi u sebi. U nastavku emisije nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova Republike Srpske. Višegrad će u narednom periodu biti domaćin različitih sportskih manifestacija koje će podržati opština. Istaknuto je nakon sastanka načelnika opštine Višegrad Mladena Đurevića sa predstavnicima sportskih klubova. Održali smo sastanak sa predstavnicima svih sportskih klubova. Zadovoljni su dosadašnjom saradnjom, a u narednom periodu nas očekuje niz manifestacija, a neke njih će biti održane 30. i 50. put. Nadamo se da će opština budžetom ispoštovati do kraja godine sve što je planirano, rekao je Đurević. U Derventi kod Milića završena je rekonstrukcija osnovne škole Aleksa Jakšić, koju je sa 50.000 maraka finansiralo Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske, a opština Milići sa 7.000 maraka.
Direktor škole Radomir Mađarević napomenuo je da je zahvaljujući resornom ministarstvu i opštini urađena kompletna krovna konstrukcija, saniran krov na sportskoj dvorani, urađeni svi vertikalni i horizontalni oluci, PVC stolarija na dvije učionice i postavljena aluminijska ulazna vrata. Mađarević je dodao da će najkasnije za 4 mjeseca biti urađeno centralno grijanje u dijelu škole koju djeca koriste, a konačan cilj je da u 2023. godini budu stvoreni uslovi da se nastava fizičkog vaspitanja zimi može odvijati u sali. Načelnik opštine Milić i Marko Savić rekao je da su svi napravili značajan pomak za boravak i rad djece u školi u Derventi. Put grada je završen. Hvala za pažnju i ugodno večer.